Narodna biblioteka Dečko Petrov u Dimitrovgradu dobija nove sadržaje, više prostora, samim tim i bolje uslove za sve korisnike. U toku je izgradnja amfiteatra na otvorenom u prirodnom okruženju dvorišta i prenamena nekada magacinskog prostora u zgradu u kojoj će biti izložena postavka zavičajne muzejske zbirke. Prošle godine, 2016. konkurisali smo kod Ministarstva spoljnih poslova Republike Bugarske sa još jednim projektom, sa drugom fazom uređenja Narodne biblioteke Dečko Petrov. Odobrena sredstva koja smo od njih dobili su oko 94.000 leva, negde 46.000 evra. Radovi su započeli 4. jula, nakon sprovedene javne nabavke. Radovi izvodi javno preduzeće Komunalac iz Dimitrovgrada. Planirani rok za završetak radova je 60 dana, tačnije 45, ali najverovatnije ćemo zbog ovih vremenskih prilika morati malo da produžimo i nadamo se da će sve to biti tamo negde sredine septembra meseca završeno i predato na upotrebu našim građanima. Da podsjetimo, u oblasti digitalizacije kulturnog nasljeđa Ministarstvo kulture dodelilo je sredstva u visini od 500.000 dinara za biblioteku. Za digitalizaciju audio i video arhive Narodne biblioteke, koja se odnosi na materijal koji se čuva, a pripadao je radioteleviziji Caribrod pre privatizacije. Ovaj projekat će trajati nekoliko godina.